Ovisno o vozilu, do nekoliko glavnih funkcija sustava R-Link 2 može se doći putem zaslona sustava. Tu je gumb za uključivanje i isključivanje. Komande prilagođavanja glasnoće. Gumb prečaca početne stranice. Gumb prečaca do izbornika za pomoć u vožnji. I pristup postavkama raznih zaslona. Tableta, prikaza informacija na vjetrobranskom staklu ili instrumentnoj ploči.